ljudi. Tomi, kruna najboljeg okusa. Mint i Juicy Fruit bez šećera. Sada s još više okusa. Okusa koji traje dulje. Wrigley Spearmint, Double Mint i Juicy Fruit bez šećera. Boljeg su okusa i traju dulje od bilo kojeg vama poznatog. Kušajte gume za žvakanje koje privlače tolike noge. Gume za žvakanje, čiji je okus bolji i traje dulje. Novi Wrigley Spearmint, Double Mint i Juicy Fruit bez šećera. Još bolji okus. Okus koji traje dulje. Imaš san? Igraš? Igrom do sna. Član svijeta knjige. Dar pri upisu Srce od čistog zlata. Naočale, stiže.